Obruč, traka, čunjevi i lopta, rekviziti su koji uz ples i gimnastičke vežbe ritmičku gimnastiku čine veoma atraktivnim sportom. Treći Sirene kup u Pirotu okupio je 450 takmičarki različitog uzrasta iz 11 klubova. Omiljeni rekvizit su mi čunjevi. Zbog čega? Pa najzanimljiviji su mi nekako. Ritmičku gimnastiku treniram već 4 godine, a omiljeni rekvizit mi je lopta. Moji omiljeni rekvizit su čunjevi. I treniram gimnastiku 6,5 godina. Lopta, nekako sam se povezala sa njom od početka. Najviše volim traku. Zašto? Zato što mi mnogo lepo izgleda kad se izvodi sa trakom. Pa je li teško vežbati sa trakom? Jeste, ali je mnogo lepo. Na Sirene kupu među najmlađim takmičarkama bile su i devojčice koje imaju 4 godine. Najbolje vreme da se počne sa treniranjem ovog sporta je što ranije, kažu treneri. Kad vežbamo i treniramo koreografije i kad ispobravamo kad su nove, pa kad radimo zvijezde i kad dobijemo medalje. Medalje i diplome sa Sirene kupa su i među prvim sportskim priznanjima za najmlađe. Organizovano je takmičenje u nekoliko uzrasnih kategorija u grupnom i individualnom programu. Radili smo grupnu vežbu, a kasnije trebamo da radimo i solo individualno. Znači dosta zato što se stiče iskustva i nekako kad smo na takmičenju onda nije na treningu zato što vežbamo i za sledeće takmičenje i dosta znači. Kako je vežba za danas? Pa radimo sa čunjevima uz muziku od Madone. Na početku prvo radimo lagano kao balerine, a posle radimo kao vojnici. I ako moramo da budemo zategnute, da bude jako ruke zategnute, noge da budu u špicu i tamo. Koje rekvizite koristite u vežbi? Mi smo bez rekvizita. Vežbe i sa i bez rekvizita podjednako su zahtevne. Ritmička gimnastika je među bazičnim sportovima i kombinacija je nekoliko disciplina. Divan sport, znači stvarno je pun grcioznosti, elegancije, znači pokret, muzika, muzikalnost koje dete, devojčica pokazuje, pa je veoma zanimljivo. Ritmička gimnastika je spoj baleta, plesa i gimnastike, što je veoma interesantno. Ovo je najveći broj učesnika do sada. Pa jeste, znači svake godine sve više i više i baš sam zadovoljna. Naš turnir je u kalendaru stručnog odbora za gimnastike, ali znači nama se boduju samo državna prvenstva. A turniri poput Pirotskog su prilika za pripremu za taj nivo takmičenja. Sirene kup prerasta u tradicionalno takmičenje u Pirotu. Predivno je danas i svaki dan biti Piroćanac i biti u Pirotu. Svi sportski tereni su danas zaokupljeni našom decom koja se trude i u individualnim i u kolektivnim sportovima da budu što bolji i to je valjda svrha postojanja i bavljenja sportom. Danas je ovaj kup zaista kruna svega što se dešava kod nas. Naglasio sam da Pirot jeste grad sporta i da se trudi da bude grad sporta. Nama je sport prioritet na način što ulažemo u sportsku infrastrukturu, ali i što pomažemo mnoge klubove. U Pirotu funkcioniše više od 65 sportskih klubova. Iz budžeta se svake godine izdvajaju i sredstva za sportske stipendije. Među korisnicima te podrške su i ritmičke gimnastičarke.